Jednu od lokacija privatne vojne kompanije Wagner u Popasni pogodile su oružane snage Ukrajine. Ovo je na svom Telegram kanalu objavio vojni dopisnik Juri Kotenok, prenosi lenta.ru. Prema njegovim rečima, izvori u Donbasu potvrđuju ovu informaciju. Kotenok je također izvestio da je udar verovatno bio izbacača HIMARS. Ukrajinski resursi govore o smrti Prigožina, ne potvrđujemo, dodao je on. Kako prenosi Odesa žurnal, prema nekim informacijama, na mestu udara se nalazio i osnivač Wagner grupe Jevgenij Prigožin, ali nemaju potvrdu te informacije. Prema sajtu Ruska Vesna ima mrtvih i ranjenih, njihov broj nije preciziran. Nema zvanične potvrde ove informacije. Ranije je objavljeno da su borci privatne vojne kompanije ušli u zonu položaja gdje je ukrajinska vojska rasporedila američke višecevne raketne sisteme HIMARS. Vojni ekspert Boris Rožin rekao je da je vojska uz podršku ruske artiljerije uspela da uđe u Artemovsk. On je napomenuo da su borbe trenutno u toku.